mene je još Platon rekao da matematika oštri pamet. Mihajlo Petrović Alas je naš najpoznatiji matematičar, jedini matematičar na listi 100 najznamenitijih Srba. Pored zvanja matematičara bio je naučnik, počasni profesor mnogih fakulteta, osnivač Beogradske matematičke škole, akademik, ali i književnik, putopisac, violinista i ribar. Možda malo prebrzo pričam, morat ću da usporim. Mihajlo Petrović je rođen 24. aprila 1868. godine u Beogradu na Kosančićevom vencu. Otac mu je bio Nikodim, profesor bogoslovije, a majka Milica, ćerka Novice Lazarevića, protojereja Saborne crkve u Beogradu. Završio je prvu mušku beogradsku gimnaziju zainteresovan za nauku, muziku i ribolov. Učio je u generaciji sa Jovanom Cvijićem, Miloradom Mitrovićem i drugim velikanima, po čemu su napravljeni filmovi Šešir profesora Koste Vujića 1972. godine i 2012. godine. Dobro jutro, profesore! Kada je imao 14 godina, otac mu je preminuo i o njemu se kasnije najviše brinuo deda Novica. Deda se brinuo da mu unuk život provede u zdravom okruženju, pa je Mika pored škole vreme provodio u vinogradima i na reci. Po završetku gimnazije Mihajlo upisuje Filozofski fakultet, prirodno-matematički odsek. Studije u Beogradu završava u septembru 1890. godine i posle toga ide u Pariz. Mladi Mihajlo Petrović sa državnom stipendijom posvetio se mehanici, diferencijalnim jednačinama i matematičkim modelima. Matematičke nauke diplomirao je 1891. godine, a fizičke nauke dve godine kasnije. Proglašen je najboljim studentom generacije 1893. godine, gde je prisustvovao i tadašnji predsjednik Francuske. 21. juna 1894. godine odbranio je doktorsku disertaciju iz oblasti diferencijalnih jednačina i stekao stepen doktora matematičkih nauka. 1984. godine postao je profesor za matematičku grupu predmeta na Velikoj školi u Beogradu. Redovni član Srpske kraljevske akademije postao je 1899. godine kada je imao samo 31 godinu. Bio je član Akademija nauka u Pragu, Varšavi i Bukureštu i član više naučno-matematičkih društava u svijetu. Predavao je i na Filozofskom fakultetu gde je 1908. i 1909. godine bio dekan. Učestvovao je u Balkanskim ratovima i u Prvom svjetskom ratu kao oficir i posle rata je bio rezervni oficir. Umro je 8. juna 1943. godine u svojoj kući na Kosančićevom vencu. Sahranjen je na Novom groblju u Beogradu 9. juna 1943. godine. Napisao je nekoliko stotina radova iz algebre, diferencijalnih jednačina, teorije brojeva, teorije funkcija, ali i dosta udžbenika. Međutim, njegovo najvažnije delo je konstruisanje hidrointegratora. Hidrointegrator se smatra prvim analognim hidrauličnim računarom na svijetu. Funkcionisao je po principu pomeranja tečnosti i ispisivao je na grafikonu rešenje određenih diferencijalnih jednačina. Za taj izum Mika je nagrađen zlatnom medaljom na svjetskoj izložbi u Parizu. Konstruisao je i daljinar zemaljske artiljerije. Patentovao je i dubinomer, spravu za merenje dubine podmornica i tela potopljenih u vodu. Njegov zupčasti prenosnik je preteča automatskog mjenjača. Napravio je sistem večnog kalendara i sistem šifrovanja tri kartona koje je koristila srpska vojska. Bavio se ribolovom, otuda mu i nadima Kalas. 1882. godine postaje ribarski šegrt, 1888. ribarski kalfa, a 1895. godine položio ispit za ribarskog majstora. 1912. godine postigao je svoj rekordan ulov, kada je ulovio soma od 120 kg. Šta je to, Petrović? Som, gospodine profesore.
Bio je vrstan violinista i osnova je sviračko društvo Suz, čije su ploče nažalost izgubljene u Drugom svjetskom ratu. Također je bio strastveni putnik i obišao je severni i južni pol. Veliki broj stanovnika Republike Srbije zaboravlja ko je Mika Alas i zašto je on važan za srpsku nauku. Jedna televizija je to dokazala na šaljiv način. Kako saznajemo, izgleda da je predsjednik Aleksandar Vučić angažovao Mihajla Petrovića Alasa. Da, Alasa. Da se pozabavi pitanjem goriva. Da vidimo šta opozicionari misle o tome. Kako komentarišeš ovo što je Aleksandar Vučić angažovao svog partijskog prijatelja Mihajla Petrovića Alasa da izračuna najbolju cijenu za gorivo? Kaži mi, Alas je sarađivao sa svim vlastima. Pa to, zato ti kažem, on je neki ono kriminalac nešto, ne znam nija. Teo bi svaki da ima život ovaki, da bude kriminalac, Porsche Kawasaki. Kaži mi, da li tu misliš da postoji neki obostrani interes? Između vašeg predsjednika i Alasa? Verovatno, verovatno. S obzirom da je ovaj sarađivao sa svim vlastima, Alas, mislim svi znamo. Pa znam sve, mislim on je inače poznat po mutnim radnjama, tako da svako koji ovo nešto neka igra. Hvala na pažnji.